Na okruglom stolu ka efikasnijim budžetskim politikama na lokalnom nivou budžetska linija 481 raspravljalo se o pitanjima trošenja sredstava i praćenja tokova novca iz ove budžetske linije. Ono što izgleda da se budžetska linija 481 i na lokalnom pa i na nekom višem nacionalnom nivou koristi kao linija za podkusurivanje. Otprilike funkcioneri kad ne znaju odakle će nešto da plati iz budžeta, ajmo na budžetsku liniju 481, to je nekako najjednostavnije i najlakše. Budžetska linija 481 prikazuje dotacije iz republičkog i lokalnih budžeta namenjene nevladinom sektoru i često izaziva sumnjičavost građana koji misle da previše sredstava odlazi na udruženja građana. Na republičkom nivou iz ove linije za nevladine organizacije izdvaja se samo 39% sredstava, a ostatak odlazi na sportske klubove, parlamentarne stranke i verske zajednice. Da li je za građane Srbije koji, kažem, pune budžet, koji jesu na neki način vlasnici tog novca, da li je njima prioritet da se za to iz budžeta finansiraju sportski klubovi poput Crvene zvezde i Partizana, recimo fudbalskih ili košarkaških klubova, ili je prioritet rešavanja nekih socijalnih, kulturnih ili drugih pitanja na nekom i nacionalnom, ali i na lokalnom nivou. I to jeste pitanje, da kažemo, svih pitanja. Cilj projekta je transparentnije korišćenje javnih sredstava ukazivanjem na slabe tačke sistema i predlaganjem rešenja zalaganjem kroz javne politike. Civilno društvo postaje opet bitno, da tako kažem, iz prostog razloga što država je najavila da se povlači velikim delom iz nekih uloga koje je do sada imala i koje bi prirodno pripadale civilnom društvu. E sad vidjet ćemo da će se to zaista i desiti. Okrugli sto ka efikasnijim budžetskim politikama na lokalnom nivou budžetska linija 481 realizuju Centar za razvoj neprofitnog sektora i Centar za istraživanje javnih politika kroz istoimeni projekat koji finansira Balkanska mreža za razvoj civilnog društva.